Na predlog kluba SNSD-a na današnjem kolegijumu povučeno je 8 tačaka dnevnog reda sa sednice Skupštine grada Banja Luke zakazane za 25. oktobar. Dok Stanivuković smatra da se radi o osveti zbog lošeg izbornog rezultata SNSD-a u Banja Luci, iz SNSD-a skidanje tačaka pravdaju nesuglasicama. Skupštinska većina predvođena SNSD-om nastavlja dosadašnju praksu skidanja najvažnijih tačaka dnevnog reda pred narednu redovnu sjednicu Skupštine grada Banja Luka zakazanu za 25. oktobar. U odnosu na predložen dnevni red od strane predlagača skinuto je nekoliko tačaka, između ostalog i nacrt rebalansa budžeta. Već dugo vremena u medijima postoje izjave jedne i druge političke opcije, a to je da postoje nesuglasice, odnosno neke stvari koje nisu privedene na kraju, i na taj način stav kluba odbornika SNSD-a je bio da se ove tačke skinu sa dnevnog reda. S druge strane, nekoliko regulacionih planova je također skinuto sa dnevnog reda. Ostalo je, mislim, 5 ili 6 o kojima će Skupština razmatrati. Prije Skupštine svakako komisije. Imali smo jedan predlog odbornika Milka Grmuše da se formira jedno privremeno radno tijelo, međutim nije dobilo podršku kolegijuma i neće biti razmatrano na narednoj sjednici Skupštine grada. Draško Stanivuković, gradonačelnik Banja Luke, smatra da se radi o osveti SNSD-a i lidera Banjalučkog odbora ove stranke, Vlade Đajića, zbog lošeg izbornog rezultata. Evo vidite da šta se i dalje dešava po pitanju najvažnijih tačaka dnevnog reda. One nestaju sa dnevnog reda kao da ih niko nije stavio i kao da su potpuno nevažne. Ovo očigledno postizborno razočarenje SNSD-a glasovima u Banja Luci se manifestuje na način da se skidaju sve strateški važne tačke za grad. Razočarenje doktora u izbore znači osveta Banja Luci. Skida se opet budžet. Masakr, uništenje Banja Luke, svih važnih tačaka, želje da se ne raspravlja o budžetu, znači da neko ne želi dobro Banja Luci. A to je doktor Đajić i to je SNSD u Banja Luci. Banja Luka više ovako ne može da izdrži. Imaću strpljenja do kraja godine, ali ako se ovako nastavi, nešto će se mijenjati. Ili gradonačelnik ili predsjednik Skupštine, poručio je Stanivuković.